Prostorni plan infrastrukturnog koridora distributivnog gasovoda Rivica Jazak Letenka obuhvatit će više katastarskih opština u opštinama Bečej, Irig i Sremskoj Mitrovici. Planirano je da njegova izgradnja doprinese prostornoj i energetskoj integraciji opštine Irig u energetski sistem Srbije, kao i redovnom i bezbednom snabdevanju gasom potrošača. Drugi prostorni plan odnosi se na izgradnju infrastrukturnog koridora transportnog gasovoda Futog-Beočin, čija bi izgradnja obezbedila stabilno snabdevanje gasom potrošača na području Petrovaradina, Sremske Kamenice, Sremskih Karlovaca i naselja u opštini Beočin. Predložena je izrada prostornog plana područja za prikupljanje, odvođenje i prečišćavanje otpadnih voda u slivu Save u regionu Srema, kojim će u potpunosti biti obuhvaćeni Ruma, Pećinci, Sremska Mitrovica, Šid i Irig. Cilj je zaštita sliva reke Save, zaštita izvorišta za vodosnabdevanje, kao i zaštita životne sredine.